još jednom si pokazao onaj kvalitet gimnazije po kome je gimnazija i poznata i inače tradicionalno. I ove školske godine smo imali veliki broj takmičara. Do državnog nivoa je stiglo stotina ljudi, to su čitava tri odeljenja, malo je. Toliko je stiglo do državnih takmičenja, a naravno, znate i sami da je taj broj mnogo, mnogo bio veći kada su u pitanju ono takmičenja opštinskog nivoa, okružnog, međuokružnog i tako dalje, tako dalje. Sve čestitke zaista. Mislim da je malo škola u Srbiji koje mogu da imaju toliki broj, koji imaju toliki broj takmičara. Zamislite vi, 100 puta, najmanje 100 puta se čulo imena, ime naše škole i ime našeg grada. U Kladovu, Sremskim Karlovcima, Beogradu, gde ste već bili, ne mogu da se sjeti. Zaista svaka čast.